Jeste, izvod. Od 40.000 on ste kući. I nadam se da ćete ti posjećati. Sešam se. Stefanin. Čokolade je. Pa. Dobro. Dobro. Vratačno. 10.000. Iza sebe. Pa ja... Možemo 50.000, ne pa možemo do mene, za početnik. Vini. Pa možda do četiri, na primjer, 50.000. Tačno, naravno, tršno. Šta mi se? Fer, mislim fer, zaista mi čest. Četiri, pet, mislim tršno, pet mjesto. I zaista mi čest. Vespin. 25.000 dinara. Možemo... Milan, možemo. Može? Palić. Ne, ne mogu. Margareta. Rumljen. Eve, hajde bre. Bore. Pa taka. Pa kaka to na... Volumijele. Ćao! Brava, Milane. Čest, čest, hiljeno ste kući. Svaki čest. Došli me još, i gledaj se već 5 mjeseca čas. Toliko u fizu, stigne kod naš! Stigne kod naš!